Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Premijer Srbije Aleksandar Vučić istakao je danas u Temišvaru da su pred Evropom i svetom turbulentna vremena i da je potrebno imati dobre komšijske odnose, te da od tih susedskih odnosa korist treba da imaju građani Srbije i Rumunije. Premijer se u obraćanju posle razgovora sa rumunskim kolegom Dačijanom Čološem zahvalio rumunskom premijeru na zvaničnoj podršci Rumunije teritorijalnom integritetu i suverenitetu Srbije, kao i posebno na podršci na evropskom putu Srbije. Vučić je primetio i da bi Rumunija trebalo da ceni ono što je Srbija radila tokom migrantske krize, jer, kako je naveo, ta zemlja nije osetila ni jedan hiljaditi deo onoga kroz što je Srbija prošla, između ostalog i zahvaljujući korektnom i istinski prijateljskom stavu Srbije prema Rumuniji. Skupština Srbije potvrdila je više financijskih sporazuma i ugovora, među kojima i ugovor o zajmu između vlade Srbije i Fonda za razvoj Abu Dabija za podršku budžetu i nastavak fiskalne konsolidacije u iznosu od milijardu dolara. Ministar financija Dušan Vujović rekao je ranije da je reč o povoljnom zajmu sa kamatnom stopom od 2,25%. Opština Stara Pazova i preškolska ustanova Poletarac potpisale su danas sa Fondacijom Novak Đoković ugovor o donaciji dečijeg igrališta u objektu Buvamara u Novoj Pazovi. Ugovor su potpisali predsjednik opštine Đorđe Radinović, direktorka preškolske ustanove Poletarac Milica Blešić i Gorana Jakovljević ispred Fondacije Novak Đoković. Fondacija će u narednom periodu opremiti 20 vrtića u Srbiji, a Poletarac je izabran od 1300 koliko je konkurisalo. Projekat je vrednosti 1.500.000 dinara i do proleća naredne godine bi u dvorištu objekta Bubamara trebalo da budu postavljena dva mobilijara, jedan za decu od 1 do 3 godine i jedan za decu od 3 do 6 godina. Ovaj objekat je jedan od većih i u njemu boravi 370 dece. Vojvođanska vlada je ove godine za finansiranje 9 izdavača i 22 lista na jezicima nacionalnih manjina izdvojila 264 miliona dinara, a za njihovo projektno finansiranje dato je 2,5 miliona dinara, izjavio je danas pomoćnik pokrajinskog sekretara zadužen za medije Đorđe Vukmirović. Vukmirović je na regionalnoj konferenciji o manjinskim i lokalnim medijima istakao da pokrajinska vlada nema nameru da smanji izdvajanja za manjinske medije. Prema Vukmiroviću postoji stabilan sistem finansijske pomoći pokrajinske vlade za najznačajnije medije na jezicima manjina. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Indiji su po nalogu nadležnog tužioca odredili zadržavanje do 48 časova za 41-godišnjeg MM zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nasilje u porodici. On se tereti da je psihički maltretirao decu, fizički napao suprugu, a zatim u kući izazvao požar koji su ugasili policajci u intervenciji. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti saslušan u osnovnom javnom tužilaštvu u Staroj Pazovi. Ambasadorka Slovačke u Srbiji Dagmar Repčekova uručila je danas donaciju Slovačke komesarijatu za izbeglice u Srbiji. U pitanju je 8 peći, namenjenih za novootvoreni centar za migrante u Kikindi, koje je od njene ekscelencije preuzeo zamenik komesara za izbeglice i migracije Republike Srbije Ivan Gegrin. Peći je kupila ambasada Slovačke u saradnji sa Slovačkom crkvenom evangeličkom opštinom Stara Pazova i sveštenikom Igorom Feldijem. To je prva donacija, a sledeće se očekuje već u decembru. U petak 11. novembra opštinska uprava opštine Stara Pazova neće raditi zbog državnog praznika Dana primirja u Prvom svetskom ratu. Istaknuto je u obaveštenju na ulazu u zgradu opštine. Ambulanta opšte medicine u Staroj i Novoj Pazovi radit će od 9 do 15 časova, a u Starim Banovcima od 9 do 13 časova. Radno vreme apoteka prati rad službe opšte medicine. Pedijatrija će raditi u Staroj i Novoj Pazovi od 9 do 15 časova. Hitna služba sa pojačanom ekipom biće dežurna 24 časa. Javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova radit će po ustaljenom rasporedu kako ne bi došlo do nagomilavanja otpada i odlaganja sahrana. Odnosit će se smeće u drugom delu Nove Pazove, praznit će se podzemni i mali kontejneri, a ukoliko bude potrebe, organizovat će se i sahrane na svim grobljima. Saobraćajno preduzeće Lasta Stara Pazova u petak 11. novembra prevozit će putnike na osnovu nedeljnog reda vožnje. Na dan primirja u Prvom svetskom ratu objekti trgovinskog lanca Medius radit će redovno kao i svi prodajni objekti Univer Expo.
U stomatološkoj službi Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi mesečno se izradi od 20 do 25 proteza za građane starije od 65 godina, a prema rečima nadležnih trenutno se zakazuje izrada proteza za januar mesec sledeće godine. Pazovački dom zdravlja uz učešće Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje pruža mogućnost besplatne izrade proteza za pomenutu kategoriju građana. Oko 250 građana opštine Stara Pazova u ovoj godini iskoristilo je ovu mogućnost. Umesto 9.000 dinara za totalnu, odnosno 9.500 za parcijalnu protezu, stariji od 65 godina treba da izdvoje 2.795 dinara za totalnu, odnosno 1.760 dinara za parcijalnu protezu. Totalna proteza se radi ukoliko pacijent nema ni jedan zub, a parcijalna ukoliko ima više od jednog zuba. Pomenuta kategorija sa malim primanjima u potpunosti je oslobođena plaćanja za ovu vrstu stomatološke intervencije. Sutra će jutro biti vedro i hladno, a moguća je i pojava slabog mraza. Tokom dana umereno oblačno i toplije sa sunčanim intervalima. Krajem dana i tokom noći očekuje se jače na oblačenje sa kišom. Duvaće slab do umeren južni i jugoistočni vetar krajem dana u pojačanju, a tokom večeri i noći biće jak, povremeno sa olujnim udarima i preko 60 km na čas. Minimalna temperatura 1, a najviša dnevna 12 stepeni Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.